Nakon toga, ova sura, kada ne bi imala osim ova dva ajeta, to bi bilo dovoljno čovječanstvu. وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ovaj ajet, to je srž cijelo Kur'ana. Oko ovog ajeta se okreće cijeli Kur'an. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ljude i džine. Nisam stvorio, uzvišeni Allah negira da je čovjeka i džine stvorio osim s jednim ciljem. Illa liya'budun, da njemu ibadet čini, da njemu robuju. Neki ljudi izbjegavaju ovaj termin robovati. Ne, robovati Allahu subhanahu wa ta'ala je počast. Subhanallazi esra bi abdihi. Hvaljen neka je onaj koji je u toku noći preveo svoga roba. Allah dželešanu Muhammeda alihi selam naziva svojim robom. Pa robovanje uzvišenom Allahu je počast. Nije nikakvo poniženje robovati uzvišenom Allahu. Wa ma khalaqtul jinna wal ins. Rekli smo neki dan da je Muhammed a.s. poslan i ljudima i džinima. Jedan od ajeta koji to potvrđuje jeste i ovaj ajet. Ljude i džine sam stvorio samo s jednim ciljem. Da Allahu robuju. Braćo moja draga i cijene sestre, uvaženi gledatelji. Ovaj ajet treba da bude na svakom mjestu u našoj kući, u našim mislima, u našem životu. Mi smo stvoreni s ciljem. Nismo mi stvoreni samo, kao što je došlo u Kur'anu, suden, nako, bez ikakvog razloga. Ne, mi smo ovdje na ispitu. Mi smo stvoreni da robujemo Allahu. Allah nam je dao dobru volju. Allah nam je dao mogućnost odabira. Hoćeš li da robuješ Allahu? Hoćeš li da vjeruješ? Hoćeš li da budeš griješan? Hoćeš li da budeš nepokoran? Hoćeš da ne vjeruješ? Nakon toga ćemo umrijeti. Nakon toga ćemo biti proživljeni. I nakon toga ćemo biti nagrađeni ili kažnjeni. To je filozofija cijela našeg života. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nismo mi stvoreni. Nismo stvoreni bez razloga. I danas kada pogledate planetu, stotine hiljada ljudi dođu na utakmicu. Jer nisu shvatili zašto su stvoreni. Milioni, pa i milijarde ljudi danas na planeti ne znaju zašto su stvoreni. Ustaju, bude se, idu na posao, vraćaju se, jedu, spavaju i tako prolazi njihov život. Ne, čovjek je stvoren da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovaj naš život je ispit. Ne smijemo dozvoliti da prolazni kratki naš život, da ga prodamo, da zbog njega uništimo vječni ahiret. Pa je ovo jedan od najbitnijih ajeta u cijelom Kur'anu. Dobro ga zapamtite, ajet u suri Ez-Zarijat, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. 56. ajet u suri Zarijat. To je formula našeg života. Ljudi i džini su stvoreni isključivo da robuju Allahu. Da svoj život uskladi sa smjernicama onoga koji ih je stvorio.